Poštovani gledaoci, pratite Vink. Jutros je na adresu više crnogorskih obrazovnih ustanova stigla anonimna dojava o postavljenim eksplozivnim napravama. Uprava policija je promptno reagovala kao i Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta, koje je svim vaspitno-obrazovnim ustanovama u Crnoj Gori poslalo cirkularni mail da se nastava za danas obustavi i da roditelji u najkraćem roku treba da dođu po svoju djecu. U ranim jutarnjim satima u više obrazovnih ustanova širom Crne Gore stigla je anonimna dojava o postavljenim bombama koja je bila prijeteće sadržine. U školama u našem gradu stigla je dojava o eksplozivnoj napravi pa je nastava obustavljena po odluci Ministarstva prosvjete. U 7.15 na školski mail je stigao dojava da je u školama bomba. Mi smo odmah reagovali, pozvali policiju koja je izašla na lice mjesta i uputila prvu smjenu radi predostrožnosti kućama. Mi smo jutros oko 7.15 dobili taj prijeteći mail. Naravno, odmah smo obavijestili policiju. Postupamo u skladu sa njihovim instrukcijama. Djeca su u stvari škola evakuisana. Svi zaposleni učenici pošli su kućama. Dalje postupamo po instrukcijama, naravno, policije. Osim obrazovnih institucija, mail prijateće sadržine stigao je na adresu opštine Nikšić. Pa evo, kao i više osnovnih škola, tako i opština Nikšić dobila dojavu o podmetnutoj bombi sa prijetnjama kako će da se ugroze ljudski životi. Mi smo naravno odmah postupili promptno da se ljudi evakuišu iz grade u saradnji sa Centrom bezbjednosti Nikšić. Svi su ljudi evakuisani, evo ja sam izašao dakle poslednji nakon što su svi izašli koji su zaposleni iz grade opštine Nikšić i sad čekamo dakle da organi odrade svoj dio posla i da vidimo šta će se dalje dešavati. Ja se nadam da sutra da ćemo dobiti informaciju da je opština bezbjedna i da ćemo moći da se vratimo na posao. Iz uprave policije su saopštili da preduzimaju mjere bezbjednosti u školama u pojedinim gradovima povodom dojava o postavljenim eksplozivnim napravama kao i aktivnosti u cilju provjera ovih navoda. Iz Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta saopštili su da je preko 40 škola u Crnoj Gori dobilo dojavu o bombi, pa je shodno tome nastava u tim školama danas obustavljena. Nakon što je danas u crnogorskim obrazovnim ustanovama nastava prekinuta zbog dojava o bombama, potpredsjednik vlade u tehničkom mandatu i mandatar za sastav 43. vlade Crne Gore Dritan Abazović kazao je da u bezbjednosnom sektoru nema rasula, te da misli da građani treba da se osjećaju bezbjedno. Nadam se da će se djeca brzo vratiti u škole, kazao je Abazović. Policija intenzivno traga za osobom koja je poslala mailove prijeteće sadržine, dok prema riječima vršioca dužnosti i pomoćnika direktora uprave policije Dragana Gorovića, dosadašnji rezultati istrage pokazuju da je riječ o lažnim dojavama. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović pozvao je nadležne državne organe da hitno reaguju povodom najnovijih dojava o podmetanju eksplozivnih naprava u obrazovnim i drugim ustanovama. Bezbjednost djece kao najranjivije kategorije društva i svih građana mora biti apsolutni prioritet države i svakog pojedinca. Ne smijemo dozvoliti da najvažniji proces jednog društva, kakvo je obrazovanje, već suočen sa problemima u funkcionisanju i udarom pandemije, trpi zbog onih koji namjeravaju izazvati vanredne situacije, kazao je Đukanović. Prva sjednica prvog redovnog zasjedanja u 2022. godini održat će se sjutra na Cetinju sa početkom u 12 sati, na kojoj će se birati predsjednik Skupštine Crne Gore i nova 43. vlada. Podsjetimo, mandatar Dritan Abazović dostavio je Skupštini program rada 43. vlade, u kojem se navodi da će ona počivati na dva glavna stuba, vladavini prava i ekonomskom razvoju. Poručio je da je Crnoj Gori prije svega potrebna politička i društvena stabilnost. Na osnovu dostavljenog programa rada 43. vlade Crne Gore i programskih opredjeljenja, mandatar Dritan Abazović zvanično je predložio strukturu i sastav vlade, koja će imati 18 ministarstava, 4 potpredsjednika i 2 ministra bez portfelja. Šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović kazao je da taj politički savez neće prisustvovati s jutrošnjoj sjednici Skupštine na Cetinju. Kao razlog naveo je to što će sljedeća vlada biti izabrana, kako je rekao, protivustavno, a posebno je istakao kamenovanje autobusa na Cetinju u kojem je bila grupa iz Nikšića. Zbog toga, kako je rekao, poslanici DF-a neće učestvovati na bilo kojim sjednicama na Cetinju i time odavati počast tom gradu, sve dok, kako kaže, nadležni u prijestolnici ne osude
napade na djecu iz Nikšića. On je poručio da će klub DF-a u Skupštini glasati samo za one stvari za koje procijene da su bitne njihovim glasačima. Poslanici socijaldemokrata neće glasati za izbor nove 43. vlade Crne Gore, kazao je poslanik te partije Damir Šehović. On je na konferenciji za novinare kazao da je formalni predlagač nove vlade mandatar Dritan Abazović, a suštinski lider socijalističke narodne partije Vladimir Joković. Nakon više nego neuspješnog eksperimenta koji je za godinu i po iza sebe ostavio političko, institucionalno, ekonomsko i civilizacijsko posrnuće, najmanje što nam treba je novi politički eksperiment, kazao je Šehović. U SDU, kako je naveo, ne žele da preuzimaju odgovornost za novi eksperiment. Oni koji žele da podrže ovakav koncept, da učestvuju u njemu, imaju pravo to da rade. Njima neka je srećan put. Mi ćemo ostati protivnici takve vlade sa jednakim žarom sa kojim smo bili protivnici vlade Zdravka Krivokapića, rekao je Šehović. Ranije je i Demokratska Crna Gora najavila da neće podržati manjinsku vladu na sutrašnjoj sjednici. Prema riječima Alekse Bečića, lidera demokrata, ova vlada, ukoliko se izglasa, bit će antinarodna, antiustavna i nelegitimna. Ona će pasti prije nego što su zapisali u sporazumu. Sami sebi su dali rok od 10 mjeseci. Vlada u kojoj nemate najveći dio Crne Gore, u kojoj imate više ministara nego poslanika, koju predvodi čovjek sa 3 mandata u parlamentu, je klasična politička skalamerija koja će imati najkraći mandat u istoriji svih crnogorskih vlada i koja će brzo otići tamo gdje joj je mjesto, poručio je Bečić. Mandatar za sastav 43. vlade Dritan Abazović rekao je da je jedino nelegitimno da 28. aprila još nije održana sjednica redovnog zasjedanja Skupštine. Ako neko želi u kriznim vremenima da dodatno doliva ulje na vatru, da bira bojkot kao model kojim se politički bori za ostvarivanje svojih ciljeva, lično to nije u skladu sa mojim mišljenjem, ali poštujem i nemam nikakav problem, isto kao što nisam imao problem da neke kolege izaberu protest kao vid ispoljavanja nekog negativnog stava prema formiranju vlade. Evo, završili su nekako protesti, vidjeli smo kako su završili, a ja sada kažem da možda će bojkovati prvu sjednicu Skupštine, a odmah naredne nedelje će biti u skupštinskim klupama. I onda vi meni objasnite, ili građanima, ili bilo kome koji ima samo jednu dozu racionalnosti, da li je to normalno. Znači, ako se izabere nova predsjednica Skupštine, ako započne rad parlamenta, prva sjednica je nelegitimna po tom nekom sudu, a sve ostale, počevši od 3. maja, su legitimne. Bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica prebačena je iz kliničkog centra Crne Gore u istražni zatvor u Spužu. Suština je da su ljekari u ovom trenutku procijenili da je stanje takvo da u bolnici više nema potrebe za bilo kakvom intervencijom, te da u zatvoru može da prima terapiju i bude pod nadzorom zatvorskog ljekara, kazao je njen advokat Zdravko Begović za portal Radiotelevizije Crne Gore. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović učestvovao je na Jahorina ekonomskom forumu 2022, na kojem je apostrofirao značaj solarne energije tokom energetske tranzicije. Đukanović se tokom izlaganja na prvom panelu pod nazivom Šta nam donosi energetska tranzicija osvrnuo na brojne investicione projekte elektroprivrede, među kojima su vjetroelektrana Gvozd, solarna elektrana Briska Gora i hidroelektrana Komarnica i brojni drugi. On je rekao da danas svečano počinje ekološka rekonstrukcija termoelektrane Pljevlja, projekat vrijedan 75 miliona eura. U Crnoj Gori benzin je poskupio 3, a eurodizel 4 centa, saopšteno je iz Ministarstva kapitalnih investicija. Euro Super 95 i 98 od ponoći koštaju 1 euro 73 centa, odnosno 1 euro 77 centi, a eurodizel 1 euro 76 centi. Litar lož ulja poskupio je 6 centi i košta 1 euro 72 centa. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravlje Crne Gore nije zabilježen ni jedan smrtni ishod od posljedica infekcije koronavirusom. Registrovan je 81 novi slučaj infekcije, od čega u Nikšiću 6. Prijavljen je i oporavak kod 71 pacijenta, pa i ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori 618.
U kliničkom centru Crne Gore životno je ugrožen jedan pacijent pozitivan na koronavirus. Kako su saopštili iz te zdravstvene ustanove, na trenutnom liječenju se nalaze tri pacijenta sa COVID-19 infekcijom. Gostujući u jutarnjem programu televizije Nikšić, potpredsjednik opštine Mitar Goranović najavio je realizaciju brojnih projekata koji se tiču uređenja putne infrastrukture, kvartova, sportskih terena i najavio da će uskoro biti završen bazen za djecu za što je opredjeljeno 58.000 eura. Od 18 kilometara putne infrastrukture za koliko je lokalna uprava aplicirala za projekte koji se realizuje preko Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, nadaju se pozitivnom ishodu za 2/3. No u okviru IFAD projekte izvjesna je realizacija 3 kilometra puta za Župu i Banjane, kazao je potpredsjednik opštine Mitar Goranović. Raspisan je tender za putne dionice Maočić i Velimlje, Župa Kapetanovo jezero. Tu se radi raspisanje tender za kvart Dragice Pravice. U završnoj fazi je tender za četvrtu fazu bulevara 13. jul, a privodi se kraju i projekat za rekonstrukciju školske ulice u Kličevu. Mi ćemo je aplicirati i bit će prema kapitalnom budžetu za sljedeću godinu i vrijednost tih radova između 2,5 i 3 miliona eura. Govoreći o projektu Prekogranična inicijativa za zaštitu životne sredine, čiji je nosilac nevladina organizacija Force Montenegro, a partner Trebinje i komunalno preduzeće Nikšić, Goranović je kazao da je cilj jačanje kapaciteta institucija koje se bave zaštitom životne sredine sa jedne i povećanje nivoa ekološke svijesti građana sa druge strane. Što se tiče konkretno ovog projekta, opština Nikšić će dobiti kamion zajedno sa dizalicom i dobit će dva terenska vozila čija je vrijednost 160.000 eura. Ta dizalica se koristit će se za pražnjenje, to su polupodzemni kontejneri, bit će prvi put postavljeni na Trgu Slobode. To će biti kao neka probna verzija, testna verzija, i ako se pokažu funkcionalni, nastavit ćemo sa tom praksom i bit će u ostalim dijelovima grada postavljeni. Sekretarijat za komunalne poslove i saobraćaj uočio je niz problema koji se tiču bezbjednosti učesnika u saobraćaju. Jedan od tih problema je svakako i semafori, koji su, većina njih je stari preko 30 godina. Također, sekretarijat je zajedno u koordinaciji sa Agencijom za projektovanje i planiranje uočio je niz nekih, kako da kažem, mogu reći crnih tačaka koji se tiču bezbjednosti saobraćaja. Jedna od njih je raskrsnica kod Mileva Lajevi škole. Mislim da su oni bližili rješenja i dogovora da se tamo uradi skver. Lokalna uprava će intenzivirati radove na izgradnji i uređenju sportskih terena. Opredjeljena su sredstva 58.000 eura za dječji bazen i on će biti uskoro će biti završen, renovirat će se slačionice. Također se pri kraju završavaju se radovi na uređenju travnatog terena iza sportskog centra, a uskoro će se radi i projekat ispred sportskog centra za parking mjesta. U planu je izgradnja tri balon sale na tri različite lokacije u Nikšiću, kako bi se povećali sportski kapaciteti i kako bi se mladi u što većem broju bavili sportom, zaključio je Goranović. M-Sat vam donosi najbolju ponudu. Uživajte prvih 6 mjeseci za samo 1 euro i izaberite nove pakete M-Sat Duo i M-Sat Trio po super povoljnim cijenama sa najviše TV kanala, interneta, minuta i poruka. M-Tel, imate prijatelje. Sjutra u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, krajem dana i tokom noći malo do umjereno oblačno. Na sjeveru promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i uslovima za ponegdje slabu kratkotrajnu kišu. Vjetar sjeverni i sjeveroistočni tokom dana u pojačanju, u popodnevnim satima i tokom noći umjeren do jak. Maksimalna dnevna temperatura u Nikšiću 19 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Vink. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu retnk.me. Hvala na pažnju.